الله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Zahvala uzvišenom Allahu Đelešanu što nas je još jednom sakupio i omogućio nam da izučavamo nauke koje su učenjaci izvadili iz njegove knjige i sunneta Allahova poslanika sallallahu alejhi ve sellem. A najvažnija nauka koju čovjek mora i obavezan je svaki čovjek da nauči i njome se vlada u svom životu je nauka akideta. Nauka ubjeđenja, u šta to čovjek mora da vjeruje, a u šta to čovjek ne smije da vjeruje. I mi smo na tom polju govorili o važnosti akideta i šta ono znači. Zatim smo govorili o temeljima našeg akideta, pa smo rekli da njih ima 6 temelja i da je prvi od njih vjerovanje u Allah, vjerovanje u Allaha Dželešanuhu. Pa smo rekli da to vjerovanje ne znači samo da čovjek kaže ja vjerujem i gotovo, da to ne podrazumijeva ništa više u njegovom životu, nego smo pojasnili da to prije svega znači da čovjek vjeruje da Allah postoji. Zatim smo govorili o drugoj dimenziji vjerovanja u Allaha Đelešanuhu ili drugom dijelu tevhida takozvanog, a to je tevhid ibadeta. Pa smo rekli da tevhid ibadeta znači u našem životu da bilo koji ibadet, bilo jezički, bilo tjelesni, bilo materijalni, isključivo se daje Allahu uzvišenom, nikom drugom, i da se ne smije niko drugi obožavati sem Allaha Đelešanu. I rekli smo da ako čovjek istinski kaže da vjeruje u Allaha Đelešanu, da to mora da se manifestuje na njegovim u njegovom životu, na njegovim djelima. Jer, kako kaže jedna poslovica, iz svake posude izlazi ono što je u njoj. Tako da čovjek, ako kaže da u njegovom srcu stvarno ima Allah, stvarno vjerovanje u Allah, stvarno ljubav prema Allahu Đelešanu, mora iz tog srca izaći određena djela koja na to ukazuju. Kao što kaže, kako se prenosi od Hasan al-Basrija i drugih učenjaka, da kažu, nije iman pozivanje na riječi i pusta nadanja i pusta govorenja, nego je iman ono što je duboko usađeno u srcu i što su djela potvrdila. To je iman. Treća vrsta tevhida, ili ono što potpunije naše vjerovanje u Allaha Đelešanu, da bi ono bilo potpuno i ispravno i prihvaćeno od strane Allaha Đelešanu, jeste vjerovanje u njegova imena i svojstva. Kažu učenjaci, vjerovanje u imena i svojstva spada u Allahov rububijet, u njegovo gospodarstvo. Međutim, pošto se desio u ummetu veliki razlaz i veliko razilaženje po pitanju imena i svojstava, pa su ljudi podijelili se na mnoge frakcije, na mnoge sekte, i može se čak naći da jedno od polja gdje najviše razilaženja ima i gdje može biti najžešće razilaženje među tim sektama i nekakvim određenim grupacijama, naći ćemo na području imena i svojstava. To je učinilo učenjake
ili postaklo ih da izdvoje područje imena i svojstava i proučavaju ga posebno, iako je ono samo po sebi dio gospodarstva Allaha Đelešanu. Zato ćemo naći u nekim dijelima da učenjaci u suštini vjerovanja u Allaha ili njegov tevhid dijele na dvije vrste, a to je tevhid spoznaje i tevhid ibadeta. Znači, u spoznaju spada vjerovanje u, znači, u rububijet koji smo mi spomenuli, u gospodarstvo, i vjerovanje u imena i svojstva. Sve to spada kod njih ujedno. Bilo kako bilo, potreba je danas da se govori o imenima i svojstvima posebno. I to je veliko područje i poglavlje koje je, nažalost, danas kod dobrog dijela ljudi zanemareno. A fajde od poznavanja tog poglavlja, odnosno Allahovih imena i svojstava, su izuzetno velika. Zato ćemo naći da Ibn Qayyim, govoreći o tome u svom dijelu Medaridžus Salikin, kaže da jedno od poglavlja, jedno od vrata koja vode ka ljubavi Allahu Dželešanuhu, odnosno da Allah zavoli svoga roba, jeste razmišljanje i spoznaje njegovih imena i svojstava. Po pitanju imena i svojstava imamo više tačaka o kojima treba progovoriti nešto. Prije svega, izvori imena i svojstava. Jedini izvori odakle možemo naći ime i svojstvo Allaha Đelešanuhu koji su validni, koji su prihvatljivi, to su Kur'an i Sunnet. Isključivo. Svaki drugi izvor imena i svojstava je neprihvatljiv. Zato Allah Đelešanuhu kaže: Ulillahi esma'ul husna. Allah ima najljepša imena. Fad'uhu biha. Pa ga njima dozivajte. وَذَرُوا الَّذِينَ يُلْحِدُونَ فِي أَسْمَائِهِ. A ostavite one koji skreću ili iskrivljevaju njegova imena. Znači, klonite se tih i takvih. Znači, imamo prvi temelj i prvo pravilo po pitanju imena i svojstava da se isključivo mogu uzimati iz Kur'ana i iz Sunneta. Drugo pravilo koje imamo kod imena i svojstava jeste da su ona sva najljepša imena. Šta znači najljepša? Ovo kako smo naveli u ajetu gdje Allah Dželešanu kaže da su ona najljepša, znači, kako kažu učenjaci, da ona sa sobom nose najuzvišenija i najkompletnija svojstva. Znači, svako ime Allaha Dželešanu nosi sa sobom određeno svojstvo. Pa tako naći ćemo Allahovo Dželešanovo ime Es-Semi', onaj koji se čuje. U događaju koji se dogodio u kući Aiše radijallahu anha, kaže da je jedne prilike došla jedna žena, Ensarika, kod Allahova poslanika sallallahu alaihi sallam, žaleći se na ono što je se desilo sa njenim mužem. Naime, šta se desilo? Desilo se da u džahilijetu kod Arapa, i u početku islama, dok nije to dokinuto i zabranjeno, bio jedan razvod braka koji se zvao zihar. Zihar, taj razvod braka je bio da dođe čovjek i kaže svojoj ženi: ti si meni ko leđa moje majke. Tako su razvodili ženu. To se desilo toj ženi. I ona je došla Allahovom poslaniku da mu se žali. Kaže: nakon što je bio sa mnom godinama, nakon što sam mu izrodila djecu, i sad kad sam u neku ruku istrošen da nemam kud da idem, on je mene na takav način razveo. I onda Allah Dželešanu spustio početne ajete u suri Al-Muđadile, gdje Allah Dželešanu kaže: لَقَدْ سَمِيَ اللَّهُ قَوْلَ الَّتِي تُجَادِلُكَ فِي زَوْجِهَا وَتَشْتَكِي إِلَى اللَّهِ. Allah je čuo riječi one koja je s tobom raspravljala o svome mužu i žalila se. Kaže Aisha radijallahu anha: neka je slavljen onaj koji čuje sve. Kaže: ja sam bila u toj prostoriji kada je ona razgovarala sa poslanikom, a nisam sve čula što je govorila. A Allah iznad sedam nebesa čuo je sve što je ona rekla i objavio ajete po pitanju toga. Znači, svako Allahovo ime sa sobom povlači određeno svojstvo. Također, od pravila koje su vezane za Allahova imena i svojstva
da nije dozvoljeno iskrivljavati ih i nije dozvoljeno druge njima nazivati. Zato ćemo naći ovdje gdje Allah Dželešanuhu kaže وَذَرُوا الَّذِينَ يُلْحِدُونَ فِي أَسْمَائِهِ. Klonite se onih koji iskrivljavaju ili skreću po pitanju Allahovih imena. Kažu učenjaci ovdje, imamo nekoliko vrsta skretanja po pitanju Allahovih imena. Pa jedno od tih skretanja koje su spomenuli učenjaci jeste da se Allahovim imenima nazivaju druga božanstva. Da se Allahovim imenima nazivaju druga božanstva. Kao što je bio kod Arapa kada je poslanik sallallahu alejhi ve sellem došao, da su svoje božanstvo Al-Lat izveli iz Allahova imena Al-Ilah, što znači Bog. Što znači božanstvo, onaj koji zaslužuje da bude obožavan. Wal-Uzza od Al-Aziz, znači svoje božanstvo Al-Uzza, izveli su iz riječi Al-Aziz, što znači ponosni ili onaj koji svim vlada i koji se pobjeđuje. I tako dalje, imali su ta imena znači. To je strogo, znači, zabranjeno i pada pod ovaj ajet. Druga vrsta koju su spomenuli učenjaci da spada pod ovo iskrivljavanje ili skretanje po tom pitanju, da se Allah naziva nekim imenima koja mu nedolikuju. Navode primjer kao što su filozofi nazvali Allaha Dželešanuhu, koji je obavezan sam posao, ili koji, onaj koji, ili sila koja upravlja i tako dalje. U tom smislu, ta imena i ti nazivi za Allaha Dželešanu nisu došli u šerijatskim izvorima i samim tim nije dozvoljeno nazivati Allaha Dželešanu tako. Treća vrsta koju spominju učenjaci, opis Allaha Dželešanu sa nečim što je manjkavost. Kao što su Jevreji uradili kad su rekli da je Allah Dželešanuhu siromašan. Allah Dželešanuhu prenosi njihove riječi da je njihova oholost dotle došla, da su oni rekli da je Allah Dželešanuhu fakir, što znači da je siromašan. Pa tako Allah Dželešanuhu prenosi njihove riječi i kaže وقالوا إن الله فقير ونحن أغنياء. Rekli su Allah je siromašan, a mi smo bogati. Pa je Allah Dželešanuhu zbog tih riječi prokleo. Također su opisali Allaha Dželešanuhu da je njegova ruka stisnuta. وَقَالُوا يَدُ اللَّهِ مَغْلُولَةٌ. Allahova ruka je stisnuta, to jest ne dijeli i ne udjeljuje. غُلَّتْ أَيْدِيهِمْ وَلُعِنُوا بِمَا قَالُوا. A njihove ruke bile stisnute i prokleti bili zbog toga što govore. Četvrta vrsta koju učenjaci spominju, bilo kakav vid negiranja ili njihovih značenja, negiranja njih samih imena ili njihovih značenja koje Allah Dželešanu objavio ili koja su došla u sunnetu. Kao što su neki govorili, pa kažu, rećemo, sva ta imena su samo nazivi za Allaha Dželešanu, nemaju nikakvog značenja. Pa tako kažu, rećemo, Es-Semije, onaj koji čuje, to je samo Allahovo ime, ali ne znači da Allah sve čuje i tako dalje. Što spada u veliko skretanje po pitanju toga. Bilo kako bilo, kakva je naša obaveza i kakav je naš stav po pitanju Allahovih imena i svojstava? Kažemo, vađib i obaveza je za nas da vjerujemo u svako ime i svojstvo koje je došlo u Kur'anu i u sunnetu, onako kako je došlo, bez ikakvog iskrivljavanja, negiranja, ulaženja u kakvoću, niti poređenja sa nekim od njegovih stvorenja. Kako to Allah Dželešanuhu kaže, lejse ke mislihi šeji, wa huwa semi' al-basir. Ništa nije kao on, ili njemu ništa nije slično, a on je onaj koji sve čuje i sve vidi. إليك قلبا يذوب حبا النور والإيمان إليك قلبا يذوب حبا النور والإيمان النور
والإيمان يا رب يا رحمن يا مودع الأكوان يا رب يا رحمن يا مودع الأكوان إليك قلبا يذوب حبا النور والإيمان إليك قلبا يذوب حبا النور والإيمان النور والإيمان النور والإيمان. Od tačaka koje su vezane za područje imena i svojstava je i pitanje da li su Allahova imena ograničena brojem. Znači, da li nam je poznat broj Allahovih imena. Kažemo po tom pitanju da je tačno da nam je nepoznat broj Allahovih imena. Šta nam je dokaz za to? Dokaz je poznata dova koja se prenosi od Allahova poslanika sallallahu alejhi ve sellem, dova za brigu i tugu, kada čovjeka pogodi nekakva briga i tuga. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je podučavao svoje ashabe da kažu u tome dovu i između ostalog je naveo ko es'aluke bi kulli ismin huwa lak sammayta bihi nafsak أو أنزلته في كتابك أو علمته أحدا من خلقك أو استأثرت به في علم الغيب عندك. I molim te svakim tvojim imenom koji se objavio u svojoj knjizi, koji se objavio u nekom od svojih poslanika i tako dalje, i koji si ostavio kod sebe. Znači, nikom nisi objavio ta imena. Ova rečenica ovdje dokaže da ima imena koja nama nisu znači objavljena, što ukazuje da njihov broj nama je nepoznat. To prvo. Ono što je možda problematično kod nekih, to je hadis koji bilježi imam Buhari i drugi u svojim zbirkama, gdje kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem: "Inna lillahi 99 isman min ahsaha dakhala al-jannah", au kama qala sallallahu alejhi ve sellem: "Allah ima 99 imena kojih pobroji, to jest kojih nauči i razmišlja o njihovim značenjima i rade po onome kako to što ona podrazumijevaju, ući će u džennet." Kažemo, ovaj hadis ne znači da Allah ima samo 99 imena, nego značenje tog hadisa je da od Allahovih imena koja mi imamo, ko nauči 99. To vam je isto kao kad čovjek kaže: imam 10 maraka za sadaku. Znači, odredio sam 10 maraka za sadaku. Ne znači da on kod sebe nema više, nego tih 10 je određeno za sadaku. Tako i ovdje. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže da Allah ima 99 imena. Ko nauči tih 99 i onako kako se traži od njega bude radio po onom što one podrazumijevaju, taj će ući u džennet. Znači, ovaj hadis ni u kom slučaju ne znači da nema više, nego od onih koji ima, znači da nauči 99. Od dokaza da ima više od 99 je i to, nakon što su učenjaci povadili Allahova imena i svojstva iz Kur'ana i Sunneta, našli su da ih ima više od 99. Onih koji su objavljeni, a još kad se doda ova rečenica ovoj dovi gdje se kaže da ima imena koje Allah Dželešanu ostavio u svom znanju kod sebe, znači da ima, da broj tih imena nama nije poznat. Po tom pitanju vezano je i vjerodostojnost hadisa koji bilježi imam Tirmizi i još neki drugi, gdje se nakon ovog hadisa da Allah ima 99 imena navode imena određena. Međutim, kažu učenjaci da po konsenzusu učenjaka hadisa koji se bave hadijskom naukom, kažu da navođenje tih imena nije vjerodostojno od poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Naročito kad se pogleda da neka imena uopšte nisu nađena na drugim mjestima i kažu da nisu uopšte od Allahovih imena. Tako da je ispravno mišljenje po tom pitanju, kao što navodi Ibn Tejmije, Ibn Kajim, Ibn Ketir i drugi učenjaci, da ta imena koja se navode u tim hadijskim zbirkama su dijelo nekih prenosioca hadisa koji su učinili, znači, stihad, određeni vid, znači, potrudili su se da ta imena navedu
pa su neki prenijeli to kao dio hadisa, što se naziva u hadijskoj nauci kao mudrađ. Prema tome, učenjaci su pokušavali da, znači, nađu negdje ta imena i svojstva i saberu ih na jednom mjestu. To je bio jedan od tih pokušaja i lijepo je, kao što vidimo iz ovog hadisa koji postiče ljude da nauče Allahova imena i da pokušaju ne samo da ih nauče, nego da pokušaju da shvate njihova značenja i pokušaju da ih primijene u svom životu. Što se tiče svojstava Allaha Đelešanuhu, njihovo područje je opširnije od područja imena. Nije, znači, ima više nego što ima imena. Zato, kažu učenjaci, nije nam dozvoljeno od svojstava izvesti ime, a svako ime im nosi u sebi određeno svojstvo. Ta svojstva, kažu učenjaci, dijele se na dva dijela. To su subutije i selbije. Znači, subutije, to su oni potvrđena svojstva, potvrdna svojstva koje sa sobom nose određenu potvrdu da je Allah Đelešanu opisan s tim nečim. Također, ta potvrdna svojstva dijeli učenjaci na dva dijela, zatije i alije, znači svojstva Allahovog bića i radnje Allaha Đelešanu. Tako da imamo ono što je potvrđeno od Allaha Đelešanu od svojstava bića, Allaha Đelešanu je znanje, moć i tako dalje, a od radnje Allaha Đelešanu koje su potvrđene jeste dolazak, spuštanje i mnoge druge koje su spomenute u Kur'anu i hadisima Allahova poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Imamo drugu vrstu svojstava, to su negacijska svojstva ili ono što se negira od Allaha Đelešanuhu, kao što je negiran da Allah Đelešanuhu spava ili da može da osjeti neku nemoć, umor, zamor i tako dalje. To su svojstva koja su došla u ajetima i u hadisima Allahova poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Međutim, kažu učenjaci, nijedno svojstvo koje je negirano nije samo po sebi traženo, nego svaka negacija određenog svojstva podrazumijeva potvrdu suprotnog svojstva. Potvrdu suprotnog svojstva. I zato ćemo vidjeti da ovih svojstava koja su negirana, vrlo malo ih je spomenuto, i to, kao kažu učenjaci, otprilike u tri oblika, a to je u opštem obliku negacija tih svojstava, kao što Allah Dželešanuhu kaže, lejse kemitlihi hišej, ništa nije kao on. Ili u nekom smislu da su neki pozvali se ili govorili, opisali Allah Dželešanuhu nečim što je neka manjkavost, a Allah Dželešanuhu to negira, kao što je rečemo pripisivanje Allahu djeteta. Kao što Allah Dželešanuhu kaže, endau li rahmani voledan. وَمَا يَنْبَغِ لِلرَّحْمَنِ أَنْ يَتَّخِذَ وَلَدًا. A oni se pozivaju da milostivi ima dijete, a ne pristoji da milostivi ima dijete. Znači, Allah Dželešanu negira ovdje da ima dijete. Ili, ako je u nekom određenom svojstvu, kako je došlo u nekim ajetima, u nekom određenom svojstvu, potrebno da ne bi neko razumio pogrešno neku manjkavost, pa Allah Dželešanu to negira da ne bi ko pomislio tu na tu manjkavost, kao što Allah Dželešanuhu kaže, وَمَا خَلَقْنَا السَّمَوَاتِ وَالْأَرْضَ وَمَا بَيْنَهُمَا لَاعِبِينَ. Mi nismo nebesa i zemlju i ono što između njih stvorili igrajući se. Znači, negira ovdje ovaj vid svojstva. Ostaje nam još da pojasnimo da ne postoji u području imena i svojstava nešto
što je nepoznato za nas značenje toga, kao što neki su pokušali da kažu. Znači, svako ime koje Allah Dželešanu objavio u Kur'anu ili ga je spomenuo Allahov poslanik u sunnetu i svako svojstvo koje je spomenuto u Kur'anu ili je spomenuto u sunnetu, zna se njegovo značenje. Znači, šta to znači? Jedino ono što se ne zna, ono što se ne zna jeste kakvoća tog svojstva. Znači, mi ne ulazimo u tu kakvoću, nego potvrđujemo onako kako je došlo u samom tekstu. Najbolje nam o tome govori primjer imama Malika, kada mu je jedne prilike došao čovjek dok je bio u mešćidu i postavio mu pitanje. Kaže, Allah Đelešanu kaže, Ar-Rahmanu alel arši steva. Milostivi se iznad arša uzdigao. Arš Allahova prijestolika iznad sedam nebesa. Kako se je uzdigao? Ovdje pitanje. Znači, pita kako, o kakvoći uzdizanja. Pa ima Malik spustio glavu. I to mu je pitanje tako teško palo, da mu se je čelo orosilo znojem. Pa je rekao poznatu rečenicu koja je kasnije kod učenjaka postala pravilo za sva druga svojstva. Elistiva u malum. Uzdizanje je poznato. Znači, zna se u jeziku šta znači uzdizati se. Wal kejfu međhul. A kakvoća tog uzdizanja je nepoznata. Jer mi ne znamo biće Allaha Đelešanu, prema tome ne možemo znati nikakvoću. Wal imanu bihi wajib. A vjerovati u uzdizanje je vađib. Zašto je vađib? Zato što je spomenuto u Kur'anu i to, kako kažu učenjaci, na sedam mjesta. Prema tome je svojstvo potvrđeno Kur'anom na više mjesta i obaveza je vjerovati u to. Was-su'alu anhu bid'ah. A pitati o toj kakvoći je novotarija. Šta znači novotarija? Znači da tu prve generacije nisu pitale, nego su vjerovale, znale su šta to znači i tako su to uzele i prihvatile bez ulaska u kakvoću, jer ne može se ni ući u kakvoću. I znači, rekli smo ove riječi imama Malika, može čovjek da primjeni na bilo kakvo svojstvo i na svako svojstvo, znači, koje se spominje u Kur'anu i u sunnetu. Još jednom napominjemo važnost ovog poglavlja i ovog područja, da čovjek se upozna sa Allahovim imenima i svojstvima. Primjetno je, nažalost, kod nas da manjkavost i da imamo jednu vrstu manjkavosti literature po ovom području, na ovom području, znači, koje pogotovo literatura koja objašnjava značenja tih imena. Možda ima nekoliko brošura ili knjigica, ali ono što je potrebno da se ovo područje obradi i sa strane pravila koja su vezana za ovo vjerovanje, a i sa strane značenja tih imena i svojstava. S ovim bi, znači, kompletirali naše vjerovanje u Allaha Đelešanuhu, znači vjerovanjem da Allah Đelešanuhu gospodar, što znači da je stvoritelj i znači da je vladar i znači da je onaj koji upravlja svim, vjerovanjem da je Allah jedini kojime pripadaju sve vrste ibadeta i kome se daju sve vrste ibadeta, bilo srčanih, bilo jezičkih ili materijalnih, i vjerovanje u njegova imena, vjerovanje u njegova imena i svojstva koja su došla u Kur'anu i u sunnetu. Anyway, they are not going to be able to do it.
Ovo nas je sve dovelo do jedne teme, a to je spoznaje suprotnosti tevhida. A to je mnogobožstvo. Šta to znači mnogobožstvo? Šta to ono dovodi sa sobom? Šta to znači, znači u čovjekovom životu i tako dalje? To je također spoznaja koja je vrlo bitna, čak šta više obavezna za čovjeka, jer kako kaže poslovica, sa suprotnostima se pojašnjavaju stvari, a Omar radijallahu anhu u svojoj poznatoj izreci kaže, islam će se odveđivati malo po malo, sve dok ne bude ništa ostalo od njega. Kažu, kada će to biti? Biće kada u njemu budu generacije koje neće znati šta je džahilijet. Znači, kao što je to radio jedan od ashaba, koji kaže, ljudi su pitali poslanika o hajru, ja sam pitao poslanika o zlu, bojeći se da ne padnem u njega. Tako da je obavezno čovjeku također da spozna šta je to mnogobožstvo ili takozvani širk, o kojem puno, puno čujemo. Šta je to širk ili mnogobožstvo? Širk je da neku posebnost koja pripada Allahu isključivo damo ili pripišemo nekom drugom. Svejedno bilo to Allahom gospodarstvu ili u području ibadeta ili u imenima i svojstvima. Znači, da posebnost Allaha Đelešanu, ono što njemu isključivo pripada, ili u gospodarstvu, ili u obožavanju, ili u imenima i svojstvima, pripišemo nekome drugome sa Allahom. Makar to pripisivali i davali Allahu Đelešanu, ali ako sa Allahom još nekom to pripišemo, to se zove širk ili mnogobožstvo. Širk, kažu učenjaci, je najveći grijeh. I to je jedini grijeh koji, ako čovjek umre s njim, ne postoji nada da mu može biti oprošteno ili da mu se smiluje. Šta je nam je dokaz za to? Dokaz za to su riječi uzvišenog Allaha, gdje kaže: Inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma dun zalika liman yasha. Allah neće oprostiti nikom da mu širk čini. Da još nekog drugog obožava sa Allahom, neće Allah to oprostiti. To jest, ako umre s tim, ako se pokaje prije smrti i pođe Allaha jedinog obožavati, Allah će prihvatiti tu teobu. Ali ako umre s tim, Allah ne prihvata tu teobu, a oprostit će ono što je mimo toga, znači ispod toga od grijeha, koji nisu na stepenu širka i mnogobožstva, onome kome hoće. Također Allah obavještava da je haram i odženet onome ko umre, a bude sa sobom imao širka, odnosno mnogobožstva. Pa kaže: Inna man yushrik billahi faqad harrama Allahu alayhi al-jannah wa ma'wahu an-nar wa ma lidh-dhalimin min ansar. Onaj ko obožava nekog još sa Allahom, ko ima širka određenu kod sebe, znači i umre s tim, Allah mu je haramio džennet, znači zabranio ulazak u džennet. I ne samo to, njegovo mjesto boravka je u vatri. Znači u džehennemu. Uama li zalimina min ansar. A zulumčarima, znači Allah Dželešanu ovdje te i takve naziva zulumčarima, da su to pravi zulumčari, nema pomagača.